Od novembra je na Niškom sajmištu održano 15 manifestacija, od kojih su sajam zapošljavanja i profesionalne orijentacije bile najposećenije. Pored najavljena dva događaja, na ovom prostoru se do kraja leta očekuje niz novih dešavanja. Imaćemo treći rok koncerta, taj prostor se pokazao multifunkcionalnim, da kažem, zadovoljava standarde i zadržavanje rok koncerta. Imaćemo jednu veliku olimpijadu u avgustu mesecu, to će biti internacionalni sajam gastronomije, takmičenja u kulinarskim veštinama i u turizmu. Pre otvaranja Niškog sajmišta, brojni izlagači iz raznih oblasti svoju ponudu su predstavljali na gradskim trgovima ili u hali Čair. Bitno je da grad sada ima novu infrastrukturnu ponudu koja mu je kao regionalnom centru bila neophodna, ističe Milojević. Ja sam posebno zadovoljan što iz manifestacije u manifestaciju se beleži porast ljudi koji tamo dolaze, a ne samo to, doprinulo je toj većoj poseti i sam značaj i jedna ozbiljnost u manifestacijama kojima smo bili domaćini. Ponuda Niškog sajmišta će u buduće biti još bogatija, jer će javno-komunalno preduzeće Tržnica potpisati ugovore sa Novosadskim i Kragujevačkim sajmom, koji imaju dobar renome i dugu tradiciju, rekao je Milojević.